Svaki francuski predsjednik, osim de Gaulle'a, izlazi iz Velikog Orijenta. Taj čovjek, recimo sad Macron ili Sarkozy, svi su oni poslušnici Rothschilda. U Nemačkoj je ćerka firma Rothschilda Warburg Bank. Scholz, onaj što je prethodno bio, je bio čedo Warburg banke i kad je Warburg Bank, proglasili su da je Warburg banka uplatila u fond Hamburga, gdje je bio na gradonačelnik, 42 miliona evra. Onda je on kao vratio te pare koje na kraju se uspostavilo da nisu ni uplaćene i naravno dobio 3 ili 5% od 42 miliona evra. A taj Scholz baš nešto mnogo nije ni pametan, nije uspio ni da bude kandidat svoje. Ali on sprovodi politiku Rothschilda, odnosno Warburga. Dobro. Isto je tako i u Ukrajini. Znači, uvek se u pozadini nalaze Rothschildi, u Americi Rockefelleri, koji iz pozadine odlučuju ko će da bude predsjednik vlade Britanije, koji su duboko bili zagrezli u uništavanje britanske krune, koju su ismevali, svađali, podmetali ovu Meleskinju, ovom mlađem časovom sinu i tako dalje.